أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio sa uputom, koji nas je počastio sa islamom, koji nas je počastio sa namazom, sa džematom, salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji je kazao da je najbolje ono dobro djelo na kojem se ustreje, pa makar to dobro djelo bilo i malo. Allaha dragog molimo da naše ramazanske ibadete u Kabuli, Allaha dragog molimo da naš post primi, da naše imetke očisti, da naše safove ujedini, da naša stanja u srcima i dušama da popravi i da izađemo iz ovog Ramazana bolji, Allah dragi sa nama zadovoljan. Draga moja braćo i poštovani sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo evo i nakon mubarek mjeseca Ramazana sa ovom našom halkom hadisa u želji, cilju i nastojanju da ona zaista bude svjedok ovoga hadisa poslanika sallallahu alaihi wasallam, da je najbolje ono djelo na kojem se ustraje pa makar bilo i malo. Ovo je samo jedna kap u moru neke edukacije koju možemo da ponudimo našoj omladini prije svega i našoj braći i sestrama koji nas gledaju preko interneta, ali je naš glavni cilj da budemo ustrajni na tom putu, jer ustrajnost je ta koja daje rezultate, bez obzira koliko nekada je sitno i malo djelo izgledalo. I druga stvar, još važnija, ustrajnost je ta koja će da odredi našu sudbinu i naš karakter i našu završnicu kod gospodara svih svjetova. Jer, braćo i sestre, puno puta smo kazali, sjećate se i sam, i ponovit ću opet, nakon Ramazana posebno, neće Allah, dragi ljude, nagraditi i kazniti samo shodno njihovim djelima koja su u određenom trenutku života činili. Nego, kao što to kažu učenjaci Ehlu Sunneta, Allah će nagraditi ili kazniti ljude shodno onome šta bi činili kada bi do sudnjeg dana poživjeli. I znate ono kad se neko pita kako neko kaže pokajao se 5 godina klanju i Allah dragi sad da mu oprosti grijeha, možda 50 godina nemaram bio. Ali njegova odluka u tom trenutku je bila da on kad bi poživio još 100 godina Allahu pokoran bude. I zato ga Allah počasti džennetom, zato što da do sudnjeg dana bi živio, on bi Allahu pokoran bio. Kao nevjernik, kad neko pita šta je, kaže, on zgriješio sa 25, 30, možda umro, preselio kao veliki grešnik, odnosno nevjernik, ateista ili ne znam, najgora forma nekoga kufra. Kaže, mlade, nije puno grijeha ni uradio, ali možda njegova je sudbina takva da kad bi do sudnjeg dana poživio, on Allaha bi negirao. Allah naravno zna stanje ljudskih srca, e zato mi pokušavamo biti ustrajni na putu dobra. Ne zbog samog tog dijela, nego da mi sebi i društvu u kojem živimo, a naravno prije svega i na kraju svega, Allahu dragom kažemo, gospodaru, nama je stalo da budemo na putu koji vodi prema tebi. To je suština, to je smisao nekog dobrog dijela koje je malo, ali ustrajavamo na njemu. Jer neko pita šta to mijenja. Mijenja puno, braću i sestri, govori puno, jer mi onda želimo da ustrajemo na onome što će nam donijeti dobre dunjalke, ahire, tako Bog da. Na samom početku, evo, želim da još jednom se zahvalim svim našim čestitim donatorima, da tako kažem, ali ne volim tu riječ koristiti, jer puno je dobrih ljudi i nikad niko od njih nije kazao spomenite, proučite dovu, proučite fatihu za ovoga ili onoga. Nikad niko od onih koji su nam pomogli da realiziramo naši 5 iftara, bilo nas je ovdje, ukupno gledajući možda i 1000 ljudi se skupilo, malo manje, a hvala Allahu, 1000 skoro postača, 800 postača smo nahranili ovdje u toku mjeseca Ramazana. Gledajte, braćo i sestre, Allah zna i Allah dragi će da to nagradi shodno našim nijetima, našem trudu i namjeri. Takvih insana bilo puno. A ima insana koji su nakon Ramazana sa nama tu i koji su nam pomogli na način da plate račune, olakšaju neke naše brige, materijalne prirode. I Allah Đelešanuhu je taj koji upravlja dunjalkom. Kažu učenjaci, onaj kome bude bila briga da hizmeti i da služi ummetu poslanika sallallahu alaihi ve sellem, neka bude spreman da vidi kako će Allah dragi dati da njemu ljudi služe, da ga pomažu na njegovom dunjalučkom putu. I to je naš put, to je naš cilj. Allah zna i mene, Allah zna i nijete, Allah zna i halove, Allah zna svačije srce. Mi samo učimo dovu za te naše insane, babe, mnogobrojnu braću i sestre, neki nisu sa nama nikad ovdje ne bili, ali su nas preko interneta vidjeli, upoznali i mi moramo pokazati zahvalnost, jer braću i sestre, ko nije zahvalan ljudima, ne može biti zahvalan gospodaru.
Ko je nezahvalan ljudima, nemoguće da bude zahvalan gospodaru. Isti princip kao griješenje, znate, samo kao princip navodim. Ko se ne stidi ljudi, braćo i sestre, na prvom mjestu, nemoguće da se stidi Allahu u nekom grijehu. Jer prvi stepen jeste da se neko stidi ljudi. Kad se počne čovjek stiditi ljudi da neki grijeh učini, onda će u jednom trenutku mu gospodar dati snage da se njega uzvišenog stidi. Jer nije prirodno tako da se neko Allaha stidi i neće, kad ga Allah samo vidi nešto da radi, onda recimo pred ljudima to da pokazuje. Dakle, to je red neki koraka u tom našem duhovnom odgoju kojeg mi ovdje trudimo se da naučimo, koji je zahvalan ljudima, takav može biti zahvalan gospodaru. Ko se ljudi ne stidi, ne može se ni Allaha stiditi. I to uvijek moramo da znamo. Drago mi je da sam evo dobio priliku da je moj pa učenik, ali moj kolega i moj dragi Ahbab Alija Efendija nas je počastio ovim ašeretom na početku. Moram da se osvrnem na to zato što ovaj naš put kojeg mi ovdje nastojimo da čuvamo je put poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nije mogao bolje ajete da odabere da bi nas na neki način podsjetio na suštinu našeg odnosa prema sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I hoću kratko da prokomentarišem te ajete. Gledajte, braćo i sestre, mladići, djevojke, Allah dželešanu u Kur'anu nam poručuje: došao vam je poslanik jedan od vas. To je jedan od prijevoda. Jedan od vas. Dakle, on je jedan od vas. Ali imate još jedan prijevod, još jedno tumačenje. Kad uzvišeni kaže: došao vam je poslanik min enfusikum. Došao vam je poslanik koji je od vas, u smislu da sve one moralne vrline koje vidite kod njega i sve one duhovne stepene kojima žudite, vidite kod njega, možete da nađete fi enfusikum, možete u sebi da nađete. Kao da nam Allah dragi kaže: došao vam je poslanik koji je jedan od vas, ali i vi imate u sebi potencijale da slijedite njegov put. Jer je glavni smisao slanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao mudrost Allaha dželešanuhu bio taj da nam gospodar poruči: evo imate knjigu, ali imate i čovjeka, poslanika, odabrano stvorenje koje će vam djelom svojim pokazati kako se žive vrijednosti iz ove knjige, to jest uputi. Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nas je naučio: moguće je živjeti po Kur'anu, moguće je živjeti vjeru, moguće je uspjeti i na dunjalku i na ahiretu. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedan od nas, to jeste mi smo od njegovog ummeta i mi smo na to ponosni. I ovdje se spominju tri osobine, to hoću kratko. Kad razmišljamo, braćo i sestre, koje stvari Allah, braćo i sestre, u Kur'anu akcentira, potencira, naglašava, to su stvari koje mi kao vjernici moramo u svojoj svakodnevnici da naglašavamo, da potenciramo. Jer u Kur'anu ništa nije slučajno, ništa nije uzaludno i sve je sa apsolutnom Božjom mudrošću u Kur'anu objavljeno. I kaže uzvišeni gospodar: on je jedan od vas, ima tri osobine. Azizun alejhi ma anitum. Prva stvar. Kaže, teško mu je zato što će te na muke udariti. Hoćeš da slijediš Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem i svejedno ti za hal tvoga naroda i svejedno ti za brigu tvoga brata i svejedno ti za iskušenje tvoga komšije i kolegi, slijedimo poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Zar je moguće, braćo i sestre, da se mi pozivamo da slijedimo poslanika alaihi salatu ve selama i da salavat na njega učimo i da formalno sunnet njegov slijedimo, a da nas apsolutno ne zanima šta se u našem narodu dešava, da nas problemi našeg naroda ne boli, da nas neki siromah koji ruku pruži pa makar malo boli u našem srcu ne izazove pa da neku sadaku damo ili makar dovu da proučimo. Zar je moguće to, braću i sestre? Pitanje je da li istinski slijedimo pejgambera, poslanika, ali i salatu i salam. Dakle, ovo je samo za razmišljanje. Kaže, njemu je teško zbog onoga na što ćete udariti. Harisun alejkum. Stalo mu je do vas. Kaže učenjaci da je poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, više stalo do sljedbenika iz njegovog ummeta nego što sljedbenici iz njegovog ummeta mogu da zamisli i da razumiju koliko je njima stalo do njih samih. Kaže Allah u Kur'anu: وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَ. Teb će tvoj gospodar dat i ti ćeš zadovoljan bit. Evo, zamisli sada sebe. Allah, dragi, ti kaže, dat će ti tvoj gospodar i bit ćeš zadovoljan. I sad ti pomisli, šta je to što će meni moj gospodar dat, a da ja budem zadovoljan? I odmah ti razmišljaš, a da mi dadne da ne moram do kraja života nikada da ustanem, a da imam milione. Pomisli će neko. Da mi dadne da budem uvijek zdrav, da budem uvijek sretan. Nisu to zabranjene stvari, naravno. Da mi dadne džennet.
da budem sa najdražima u džennetu. Dakle, postavljam samo pitanje sebi i vama, braćo i sestre. Kad čitamo Kur'an, tražimo sebe u Kur'anu. Jer jednog velikana kad su pitali kako si postigao te deređe u ponašanju, u znanju, šta je smisao, šta te je vodilo u životu, kaže taj velikan, poslušao sam savjet svoga babi koji mi je kazao, o Muhammede, uči Kur'an kao da se tebi objavljuje Isman. Kao da tebi Allah, dragi, to kaže. Tebi će tvoj gospodar dati i ti ćeš zadovoljan biti. Evo, vi sebi odgovorite, ja sebi govorim. Šta je to? Koja je to količina naših ambicija, želja koje će nas zadovoljnim učiniti? A znate šta ulema kaže? Na osnovu naravno hadisa i svi drugi tefsirski mišljenja. Kažu da je zadovoljstvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem u tome da niko od njegovih sljedbenika ne završi u vatri. To je naš poslanik, braćo i sestre. Njegovo svjetlo nama treba danas. Da bismo tu empatiju koju nemamo jedni za druge vratili u naše kuće, u naše društvo, u naš narod i u naše džemate, braćo i sestre. To je ono što nam treba. A onda šta je preduslov za to? Gledajte nastavak ajeta. Bil mu'minine raufur rahim. A prema vjernicima je milostiv i osjećajan. Gledajte, zato, braćo i sestre, ove tri stvari. Kad govorimo da slijedimo poslanika, sallallahu alaihi sallam, naravno puno je mjerila. Ali evo iz ovog ajeta. Kada uzvišeni gospodar govori o potencijalu jednog pojedinca, onda i svih sljedbenika iz umeta poslanika, sallallahu alaihi sallam, da slijedi poslanika, alaihi sallam, akcentira tri stvari. Koje su tu? Prva stvar, da im je teško kad neko problem imaju. Ima. Ne samo kad ti imaš problem, nego kad drugi ima problem. Dakle, da imaš osjećaj za ljude oko sebe. Da ti je teško kad vidiš šta se sa tvojim narodom dešava. Je li naša odgovornost? Ali je li mi teško? Pa teško mi je, naravno. Znate, odmah kažu, dobro, mi smo sami krivi, pa je li to znači da ne treba da mi je teško? Što smo postali igračka u rukama ljudi koji ne žele dobro našoj domovini. Mi odmah kažu, mi smo krivi. Pa naravno da smo krivi, ali nemoj da emociju ubijaš, subhanallah. Nemoj da negiraš da ti treba teško biti i da trebaš glavu okrenuti i zabiti u pjesak. Mi smo krivi, šta me briga? Šta možemo da uradimo, evo? Šta možemo da popravimo? Kakve generacije sad odgajam? Da ti je stalo, harisu na liku, da ti je stalo do drugoga. A onda koji je znak da smo to razumjeli, braćo iz? Bil mu'minine raufu rahim. Prema vjernicima je milostiv i osjećajan. Nije prema dušmanima. Ne kleči pejgamber pred neprijateljima svojim. Pred njima je dostojanstven. Ali kad mu njegov ashab kaže, Allahu poslaniče, moje si pravo uzeo, poslanik alejhi selam u bitci na Bedru, podiže svoju košulju i kaže, vrati svoje pravo. Ni pejgamber nikome zuluma ne smije da učini. I naravno, taj ashab je zagrlio Muhammed alejhi selam, jer on nije imao potrebu da vraća pravo koje je sitnica bilo u odnosu na njegovu ljubav prema pejgamberu. Ali poenta, braćo i sestre, prema kome smo mi ponizni i poniženi, a pred kim smo dostojanstveni, pred kim smo milostivi. I mi treba to sebi da postavimo pitanje. To je naše stanje. To je naš hal, braćo moje. Zato mi učimo život poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, da bismo razumjeli kako da živimo danas. Taj put nam samo Allah, dragi, može pokazati. Ja bih volio samo prije hadisa jednu malu smjernicu i savjet da uputim. Ovi su nam ajte, naravno, dovoljno poruke i opomene. Ali u životu, u biti, mi, braćo i sestre, imamo dvije trase ili dva puta, odnosno dvije stvari na koje moramo akcenat da stavimo. Kad saberemo i oduzmemo sve. Prva stvar jeste dobro djelo koje ćemo poslati pred sebe na ahiret, to jest na sudnji dan. Dakle, dobro djelo koje učinimo i koje očekujemo da nas čeka na dan kada ni metak ni sinov neće koristiti. To je čitav naš način života. To je bogobojaznost naša. To su oni amelu salihat, činjenje dobrih djela. Dakle, to je ono što mi čitav život radimo. Interesantno, Allah, dragi, u Kur'anu ne kaže ih samo ko uradi dobro djelo, nego men dža e bil haseneti. Ko donese dobro djelo pred Allaha. Jer valja dobro djelo sačuvati. Mi nekad uradimo dobro djelo, ali prigovorimo i to dobro djelo možda nestane, subhanallah. Možda uradimo dobro djelo, pohvalimo se ljudima i to dobro djelo nestane. Možda uradimo dobro djelo i pomislimo da smo bolji od onih koji ga nisu uradili. I možda to dobro djelo nestane i mi ga ne donesemo pred Allaha. I zato je važno dobro djelo uraditi i dobro djelo sačuvati pred Allaha ga donijeti. To je jedan pravac
koje mi u svom životu imamo pred sobom, koji je ispred nas, činiti dobra djela, čuvati ih u životu, ona nas začuvaju i da nas dočekaju ako Bog da nas u njem danu. A ima drugi pravac, to je ono što ostaje iza nas. To je na dova Ibrahima, alejhi selam, kad on kaže وَجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ Allahu, neka me oni koji dolazi iza mene po dobru spominju. Mi ne radimo djela radi ljudi, braćo i sestre. Ali ono što ljudi govore i ono kako nas ljudi doživljavaju, u mnogome može kazati ko smo, kakvi smo i u kom pravcu idemo. I zato učini Allahu da iza mene me po dobru ljudi spominju, da me čestiti spominju, da me iskreni spominju. Mi ćemo svi danas ili sutra sa dunjalka otići. Ostaje samo ono dobro djelo koje smo poslali i ostaje čist ili ne daj Bože ukaljan obraz koji će naš narod da zapamti. I zato je važno, braćo i sestre, da budemo svjesni da ništa na ovom dunjalku nije vrijedno, da neko dobro djelo koje smo uradili pokvarimo i ništa nije vrijedno da iza sebe ukaljan obraz ostavimo. I onda se stalno preispitujemo, stalno razmišljamo. Allaha molimo da nas uputi, savjetujemo se sa starijima, sa mudrijima, slušamo svoj narod, slušamo svoje kolege, razmišljamo o svojim postupcima i uvijek nismo sigurni da li smo dovoljno učinili. Ko bude iskren sa Allahom, Allah će njegovu iskrenost potvrditi. Ko nije iskren sa Allahom, Allah će prije ili kasnije da ga razotkrije i u njegovoj kući i među ljudima. I zato nam je važno, braćo i sestre, ovim specifičnim vremenima, ovim vremenima kada mi vidimo da postoje mnogi kojima jedan ozbiljan, organiziran narod koji je većinski muslimanski smeta, da mi budemo, braćo i sestre, koliko je moguće pametni, trezveni, da budemo ozbiljni. Evo par nekih smjernica koje samo hoću da podijelim. Ima jedna stvar, to sam primijetio, posebno kod mladih ljudi, to mi je važno. To se u psihologiji zove naučena bespomoćnost. Ne možemo, kaže mi, drugačije. Nas ne vole, mi smo muslimani, mi ne možemo drugačije, svi su protiv nas. I onda se ti nađeš u poziciji da ti ne znaš ni naprijed ni nazad da kreneš. Zamislite, braću i sestre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Bedru došao i kazao: nas je, ljudi moji, tri put manje nego njih, bola. Kud ćemo mi? Šta mi hoćemo, bola? Pa mi imamo dva konja, oni imaju stotinu konja, bola. Pa mi nemamo ni 100 kamila, oni imaju 700 kamila. Pa gdje smo mi krenuli? Ste normalni? Zamislite da je poslanik alejhi salatu vesselam neuzubila na takav način radio sa svojim ashabima. Nije bilo tako, vi znate, govorili smo o Bedru, Ramazan. Nego kako je bilo? Prvo ih je pitao za savjet, za mišljenje, pa su ga podržali muhađiri, jer su oni krenuli da svoj hak brani, da svoj metak uzmu, koji je bio na karavani. A onda su ih podržali ensarije, a većina su bili ensarije u toj vojsci. I kazali, gdje god ti kreneš, uvodu mi ćemo za tobom, Allaho poslaniče. Kad je znao Muhammed a.s. i vidio da ima podršku svojih ashaba, nije više bilo dileme da li se može suprotstaviti onima koji je više. I uradili su što je do njih, dobra strategija, i oslonili se na Allaha. Pobjeda je neminovna bila. Nemojte, braćo i sestre, da nas neko ubijedi. Mi smo mali narod i mi ne možemo bolje. Mi ne možemo biti uspješniji, ne možemo ljepše živjeti, ne možemo bolju zemlju djeci svoje ostaviti. Nemojte da nas neko ubijedi u to. Musliman mora, braćo i sestre, da se oslobodi ovoga sindroma bespomoćnosti. Nemoguće, defetistički, sve gleda. Ne možemo to raditi, braćo i sestre. Kao pojedinac, kad kažeš se, završu fakultet, mogu ga završiti. Ako nije za mene fakultet, jest za mene zanat. Ako nije za mene ovaj biznis, jest ovaj biznis. Ali mogu kad na nijetim i krenem uz Božju pomoć, mogu sve. U nas neko učio i odustaje stalno. Odustanje od ovog, odustanje od ovog. I na kraju insan odustane od života, subhanala. Da on odustane od zemlji, od države svoje. I zato vas molim, to što nas je manji, nije znak i nije razlog, nije argument da ne možemo da radimo dobre stvari. A u našoj zemlji nije nas manji. Ima nas dovoljno da budemo organizirani. Samo je pitanje koliko smo na to spremni. Svoje slabosti da priznamo i da se kvalitetno organiziramo. Druga stvar koju hoću s vama da podijelim, molim vas, braću i sestre, to je jedan fenomen kojeg primjećujem stalno i to mi je malo nejasno, subhanallah. Mi moramo, braću i sestre, da postanemo svjesni. Gledajte, naravno da se može desiti da se ne slažem s nekim koje je sa mnom u safu i s nekim koje
koje sa nama u džami i prirodno da razmišljamo drugačije. Nema veze, nek ima i više stranaka. Nije to, dakle, to je duh islama, je, braćo i sestre, ta jedna pluralnost. Poslanik alejhi selam je poticao kritičko mišljenje, razmišljanje. Pitao je svoje ashabe. Dakle, jednoumlje nije vrijednost islama. A lodanost autoritetima, pokornost autoritetima jeste sve dok ne ide u grih. Nevjerovatna je stvar, braćo i sestre, da smo mi kao muslimani počeli više da vjerujemo ljudima koji ne žele ovu zemlju i kojima smeta eza, kojima smeta hijab i koji ne žele omladinu koja ne ide u kladionce. Više vjerujemo tim ljudima, braćo i sestre, nego onima koji su s nama u safu i koji zajedno sa nama padaju Allahu na seždu. Zbog čega? Zato što kaže ovaj radi taj grih, ovaj nesposoban, ovaj krade, ovaj ovakav, ovaj onakav. Kad poslanik alejhi selam, braćo i sestre, kaže za onoga sahaba, men gašena felejse minna, ko nas vara nije od nas, braćo i sestre, to ne znači da taj, da je poslanik alejhi selam rekao tom čovjeku, vidi ti ba nisi musliman. Nije on njemu kazao ti nisi musliman, s tobom nema trgovine, s tobom nema rada. Nego on je htio da kaže, ko nas vara nije od nas, nemoguće je da musliman vara. Ne priliči muslimanu da vara. Ne ide to uz islamijet, ne ide to uz veličanstveni naziv musliman. Ali hoće se desiti da musliman prevari nekad nekoga? Pa hoće. Hoće se desiti da neki bude nesavjestan na poziciji? Pa hoće. Jel mi to trebamo pravdati? Ne trebamo, naravno. Trebamo braniti? Ne trebamo braniti. Pa šta trebamo raditi? Trebamo popravljati jedne druge, braću i sestre. Nemoguće je to, braću i sestre. Ljubav ima Allah, koju mi smo zanemarili kao jedan od temelja vjeri. I mržnja u ime Allaha, u smislu da mi prezirijemo ono što ne vodi prema Allahu zadovoljstvu. Nevjerovatan je sindrom da mi smo došli u tu fazu. Da ja vidim dvojicu muslimana u džami svojoj da neće da pričaju jedan s drugim. A da sa osmijehom razgovaraju jedan i drugi s onima koji želi da nas nema. Meni je to nepojmljivo, braćo i sestre. To je naše stanje. Zašto? Zato što nismo istinski razumjeli savjete poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovim nekim stvarima. I zbog toga vas ja zaista molim kao narod da postavimo crvene linije. Naravno, i da razumijemo da budemo ljudi od ideje, braćo i sestre, ljudi koji vrijednosti čuvaju. Nemojte da nam neki interesi i nemojte da gledamo samo kroz sitnu neku prizmu. Ja kad kažem, na primjer, da nisam za to da mi budemo nekome sluge, ljudi automatski kažu ti si za ovog ili za onog. A kad kažem da nisam za to da neko krade naš narod, ti si za ovog. A ne, postoje principi, braćo i sestre, koji su iznad stranaka, iznad politike, iznad svega. I mi trebamo generaciju mladića, djevojaka, koji shvataju te principe i bore se za njih, više nego za svoju stranku i za svoje šefove. A kad uđete dublje u to društveno stanje, vidite da se svi bore manje i više za interese lične i za one koji predvodi. I naravno da narod koji sebe ponizi u smislu da mu je dunjaluk najveća briga i sitni interes najveća briga, naravno da se ne može oduprijeti onome koji mu dođe u njegovu zemlju, u njegovu kuću i on mu pravila postavlja. E tu se mi moramo izboriti, braću, i za slobodu i za neovisnost, a tu ako nas išta može naučiti dostojanstvu, to je naša vjera. Ovo što nam se trenutno dešava, braću i sestre, kao iako je to i posljedice naravno naših loših nekih odluka i naše slabe politike, nikada ne smije da bude, braću i sestre, razlog da mi još više pocijepamo svoje safove. Mi moramo znati koja je to crvena linija ispod koje ne idemo. I da imamo svijest i savjest, da pratimo i da gledamo i da budemo, braću i sestre, takvi da se ne zastidi poslanik alejhi selam sutra kad bi došao da nas vidi. To je zadatak. To je cilj. Jel onaj kradi, kradi? Nemoj ti da kradeš. Ti si promijenio svoje društvo. Jel onaj tamo izdajnik? Nemoj ti biti izdajnik. I to je to. Nemoj sebi opravdavati grije zato što ga drugi čini. To što neko ide u džamiju, to što neko nosi maramu, ne mora značiti da ne može pogriješiti u nekim društvenim, dunjaločkim, političkim odlukama, braću i sestre. I zato vas zaista molim, evo, da kao narod ovde, kao mladi ljudi, kao neko ko ima izazove pred sobom, kad budemo iskreno Allahu padali na seždu, braću i sestre, vidjet ćemo onda refleksiju te sežde u našem društvu, tako mi Allaha, gospodara nebesa i zemlje. Pa kakva je to bila snaga u tom Kasimu Dobrači, kojem dolazi ona vlast totalitarna i kaže mu
evo ti papir i ovo ćeš kazati za onoga čovjeka tamo. Ovo ćeš da kažeš za njega. I dolazi on, ako ne kažeš, ideš u zatvor. I kaže to njegovo muminsko srce, braćo i sestre. Kaže, slušaj inspektore, kad bi ti mogao učiniti da ono što je dole bude gore, a ono što je gore da bude dole, a ne možeš to uraditi jer to sam Allah moj može. Kaže, tako mi Allaha, ja ne bi slagao na svoga brata. I završi u zatvoru, nekoliko godina ostane. I se pitamo kako Allah taj mali narod sačuvao. I nisu kukali što su mali narod, nego su srca svoja na imanu čuvali od gajala, braćo i sestre. Kako onaj Safed Hadžić, subhanallah, mogao da kaže u ambijentu gdje su svi oko njih neprijatelji bili, gdje preziru sve ono što je vezano za Allaha i za Islam, za tevhid, i da kaže, džamija ima da se pravi, pa makar ja u zatvoru završio. Ta srca i taj odnos, braćo i sestre, i ti ljudi su sebe bi razlog zašto nam je Allah, dragi, domovinu dao, iako je možda nismo ni htjeli, ni zaslužili, subhanallah, bili. E ti i ja treba da budemo oni zbog koji će Allah, dragi, da čuva narod. A ne da ti i ja budemo oni koji govore, vidi ovi ne valjaju. Ne. Kako treba? E takav budi, subhanallah. Nikada za grijeh, a uvijek za ono što će nas dovesti do boljitku i na dunjalku i na budućem svijetu. Zato su principi, braćo i sestre, iznad politike, iznad stranaka. Nama treba takve omladine. A ne samo da gledamo kroz neke sitne uske interese. Zato vas molim, braćo i sestre, da ovih dana ojačamo svoju seždu, da ojačamo svoju dovu, da Allaha zamolimo da nam podari pameti, mudrosti, ustrajnosti i da se nikad ni pred kim ne ponizimo osim pred gospodarom svih svjetova. To je nešto što je snagu našem narodu, braćo i sestre. Samo može dati ta odlučnost da se nikom osim Allahu ne pokorimo. Nije problem da čovjek ostane, evo, neću biti na vlasti, neću imati funkciju, poziciju. Ma ne moram raditi uopšte nigdje. Allah će mi dati na faku, čuvat ću ovce, otiću, negdje ću imati na faku. Općenito govorim kakav treba da nam bude stav. Ali imaju stvari koje ne pristajem, to je ispod moga nivoa obraza. Ispod moga, i to je poniženje za mene. Ali mi, nažalost, smo kao narod daleko, pogotovo kod onih koji nas predvode, i zato je važno, braćo i sestre, da budemo od onih koji prate, koji čitaju, koji razmišljaju, koji observiraju, koji nikada grijeh ne opravdavaju, ali koji s druge strane znaju ko su i šta su. Ja molim Allah da nas pomogne na tom putu, braćo i sestre. Ja molim Allah da nam da snagi, da ove stvari razumijemo. Molim gospodara svih svjetova da ujedini naš narod na putu dobra. Molim Allah da nam podari razumijevanje, da budemo svjesni da postoje stvari, vrijednosti veće od politike i stranaka, braćo i sestre. Pa nemojte da se dovedemo u situaciju da sutra mi, koji smo većina u svojoj zemlji, ne možemo da se pitamo ništa, braćo i sestre. A idemo ka tome. I zbog onih kojima je dunjaluk najveća briga, pa su nesavjesni prema pozicijama, a takvih je mnogo, nažalost, u javnom sektoru, a i zbog onih koji zbog komada vlasti i fotelje jedni su spremni da služe onima koji ne žele dobro ovoj zemlji. Nemojte to sebe da dopustimo. Svi imamo odgovornost, braćo i sestre. Odgovornost je u našim rukama i molim Allah da nas na tom putu pomogne. Gospodar, na tom putu nas pomozi, ti nam olakša. Da proučimo dovu Fatihu pred uši imama Buhari u hadijsku zbirku čitam. Ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Draga moja braćo i poštovani sestre, ukratko ćemo da pročitamo samo hadis. Ulazimo u novu poglavlje, to je novu knjigu, Kitabul Vitr. Dakle, knjiga koja govori o vitr namazu. Mi znamo šta je vitr namaz, to je namaz koji klanjamo na kraju dana. Vitr, inače, eutere jutir u arapskom znači nepar. Dakle, učiniti nešto neparnim. 990. hadis. Bab ma dža'e fil vitri. Poglavlje o tome šta je došlo, šta se prenosi o vitru. Pa 990. hadis glasi: Hadesena Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malika Nafi'a wa Abdullah ibn Dinar an ibn Umara anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an salati al-layl. Pričao nam Abdullah ibn Yusuf, njega obavijestio Malik prenoseći od Nafi'a Abdullah ibn Dinara, on od ibn Umara, da je neko pitao poslanika sallallahu alayhi wa sallam o noćnom namazu. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فبصنيك عليه الصلاه والسلام قال صلاه الليل مثنى مثنى فاذا خشي احدكم الصبح كاجي noćni namaz se klanja dva po dva rekata. Kaže, a kad se neko od vas prepadne ili poboji da je uskoro vrijeme sabaha,
Dakle, to je namaz koji se najbolje klanjati pred zoru. Ako se neko prepadne ili osjeti da mu uskoro vrijeme sabaha, salla rek'aten wahideten tutiru lehu ma kad salla. Neka klanja još jedan rekat kojim će učiniti neparnim ono što je ranije, što je prije klanjao. E sad ovdje, braću i sestre, ovaj prvi hadis, bit će nekoliko hadisa na ovu temu. Prvo, to je ona suština o kojoj stalno govorimo, braću i sestre. Mislim, nemojte, kad se mi bavimo sami sobom, da ne možemo nikad unapređivati ono što je naš zadatak i suština. Danas su muslimani u tom stanju. Dva brata se posvađaju, ili se klanja četiri rekata na fili, ili se dva klanjaju na fili. Imate krajnost da ljudi odu do tekfira, kad nevjernike ako ne klanja dva ili ako ne klanja četiri. On je ovakav, on je onakav. Gledajte, mladići, djevojke. Ovdje se spominje, dakle, metna u hadisku od Buhari. I to je stav imama Šafije, imama Ahmeda, Malika, imame Ebu Hanife. Na osnovu hadisa kojeg bilježi Ebu Davud, na osnovu hadisa kojeg bilježi Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao na filu i po četiri rekata. Spominje se riječ četiri rekata. Smatra da se na fila klanja četiri rekata. I nemojte ubjeđivati bolje ovako ili onako. Pejgamber Muhammed alejhi salatu vesselam radio ovako, radio onako. Mi smo naučili po četiri da klanjamo sunnete. Ili na filu, evo, teravije i tako dalje. I ništa nije sporno u tome. Dakle, samo vam govorim, to je pristup koji ima Muhammed alejhi salatu vesselam, to širini svoju. Jedno i drugo ispravno, mi radimo po ovome mezhebu, tako smo naučili i nemoj da neko to čini spornim. Što se tiče vitr namaza, gledajte kako je hadis interesantan, iako ima još naravno hadisa, Šafija smatra da je vitr namaz jedan rekat. Možda ste zato čuli, nekad neko klanja jedan rekat vitr namaza. Imam Ebu Hanife kaže da je to kontradiktorno sa drugim predajama, a ima i drugi predaja koji govori o tome da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, recimo, da akšam namaz je, kaže, vitr namaz. Zbog čega? Zbog tri rekata. Imate predaju kojima poslanik sallallahu alejhi ve sellem navodi se da je kazao da je klanjao vitr od tri rekata. Recimo, Hakim bilježi u svom Musedreku, to je dakle djelo kojima je Hakim sabrao hadise koji imaju iste uslove koje ima Buharija i Muslim, ako oni ne navode taj hadis, kaže, klanjao je taj vitr namaz tri rekata. E sad imate to tumačenje, gledajte. I tako vam dolazi do razilaženja u šerijatskom pravu. I ne znači uopšte da je neko u pravu, neko u krivu, nego tu je širina naše vjere. Pogledajte malo preciznije ovaj hadis ovdje. Kad kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kad neko se od vas poboji da će doći uskoro sabah, kaže, neka klanja jedan rekat kako bi učinio neparnim ma kad salla, ono što je već klanjao. Gledajte sad, neki kažu, aha, još jedan rekat ne klanja, odvojeno. A na osnovu teksta hadisa, tutiru lehu ma kad salla, da učini neparnim ono što je već klanjao. Šta to znači? Da na ona zadnja dva doda treći. Je li jedno u drugoj ima smisla? I to je to, braćo i sestre. I zato je naravno utemeljeno, apsolutno ispravno, tri rekata, vitr namaza, kako mi klanjamo po hanefijskom mezhebu. I to je ono što je širina naše vjere. Kad kažu učenjaci, ihtelefel ulema, razišla se ulema, ulema je olakšala, braćo i sestre. I evo, ovdje hoću samo da završim, naravno, hadis je fikske naravi, da ne bismo sada previše uzimali, ali da razumijete. Dakle, poslanik alejhi salatu vesselam klanjao je na filu i po dva rekata, klanjao i po četiri. Vitr namaz, na osnovu hadisa i ovoga čak hadisa, ne kaže se decidno, ali gledajte, može neko kazati u redu vitr namaz jedan rekat, kao što kaže imam Šafija. Ali Ebu Hanife kaže, ta jedan se dodaje na ono što je već ta dva. I to je sad tumačenje, braću i sestre, zato sam rekao, molim vas, mladići, djevojke, niko ne slijedi Kur'an i sunnet, nego musliman slijedi razumijevanje Kur'ana i sunneta. I bolje mi je razumijevanje Ebu Hanife nego mene lajka koji ne znam ni blizu ono što zna Ebu Hanife. Zato su na potrebi velikani našeg umeta koji su metodološki složili, poredali, objasnili našu vjeru i uleme je olakšala. Ima ovih dana desetine me ljudi su subhanala pitao, ne znam zašto, vjerojatno je neka kampanja bila, možda među nekim krugovima naše braće muslimana, desetine ljudi me pitalo, kažu, Hafize, ja ne znam sada, treba da se udam, ne znam, kaže, mogu ja, smijem ja da dodam muževo prezime, smijem da promijenim prezime, jesam ja postala nevjernik ako to uradim, vjerojatno je neka kampanja bila, ne znam nija o čemu se radi. Desetine ljudi me pitalo to, ja ne mogu stići svima odgovoriti, ali evo da kažem, braću i sestre, dakle, u razumijevanju vjeri, ovo što sam rekao, taj hadis koji govori o mijenjanju porijekla, dakle, u hadisu se navodi, hadis je vjerodostojan, kaže, onaj ko tvrdi da pripada nekome drugom, da li djevojka kad se uda tvrdi da pripada nekome drugom, ja se odrekla svoga babi, šta piše u vjenčanom listu tamo?
Piše u vjenčanom listu svakom općini, u šerijatskom onom vjenčanom listu, piše čija je ona kćerka, ime oca, ime majke. Kad bi se razvela, kad dođe do toga, ako dođe, je li ostavlja prezime muža, je li vraća prezime svoga oca? Je li se odrekla ona porijekla? Pa naravno da nije. I zato u redu, ko neće da doda odnosno neće da promijeni prezime, poštujem. Ako želi da se bukvalno drži hadisa, možda je bolje i sigurnije. Ali ko mijenja prezime, ko što je naša tradicija i običaj, ko nikad nismo postavljali pitanje, šta više, kad stavi možda dva prezime ili ako promijeni prezime, zna se da se udala, zna se da više nije djevojka. Ima i ta dimenzija tog pitanja. U redu je i to. Ali nemojte oko toga da pravimo pitanje, braću i sestre. U trenutku dok na dušmanju o glavi rade, mi raspravljamo može li prezime ili ne može prezime. E to je muslimanski umet, braću i sestre. Zapamte zlatno pravilo, molim vas, mladići djevojke. Princip prema umetu. Volim svoj umet, volim svakog muslimana. Poštujem lični svačiji put. Kad vidim da neko klanja drugačije, pa znam, neko ga naučio tako. Nemoj da ne poštuješ, pa njegoga imam naučio tako, ispravno je i ovako. Pusti to. Vidiš drugačije neko klanja, pa naučio ga neko. Poštujem autoriteta koji ga naučio. I treća stvar, nikad ne ulazi fikske rasprave. Jer nema kraja, braću i sestre. Ispravno i tri, ispravno i jedan. Ispravno i četiri, ispravno i dva. Jel to Allah od nas traži? Jel to vjera o kojoj mi želimo da pričamo? Zapamte zlatno pravilo, braćo i sestre. Zlatno pravilo. Da bi mogao neko da poziva u nešto da je farz u islamu, sva ulema mora da se složi da je to farz. I da bi neko mogao da odvraća da je nešto haram, sva ulema mora da se složi da je to haram. I znam se da su mi kao muslimani široki, jedni prema drugima, onako kako očekujemo da nas svijet prihvati. Kako očekujemo da drugi razumiju nas i naše slabosti i tako dalje. Zato vas molim, braćo i sestre, nekad sam pročitao jednu lijepu rečenicu, kaže, ova mesela ne treba da bude razlog razilaženja među muslimanima. Ovo pitanje, ovaj izazov, ova slabost, ovo nerazumijevanje, ovaj nesposoban čovjek, bilo koja stvar, ne treba da bude razlog razilaženja među muslimanima. Jer kad god, braćo i sestre, mi izazovemo neku vrstu fitni, a svi smo nekada u životu manje ili više, zbog iskrenog možda nije to uradilo, neki pogrešan potez i tako dalje. Gledajte, braćo i sestre, kad se okreniš iza sebe, uvijek ćeš vidjeti da je puno bolje da ne slijedimo šeitanov put, jer šeitan kaže Allah u Kur'an, innama yuridu šeitanu en yuqia bejnekum ul adavat vel bagda. Šeitan želi da ubaci mržnje u prijateljstvo. Zašto ja da želim ono što šeitan želi? Inne šeitan jenzegu bejnehu. Šeitan vas želi udaljiti jedno od drugih. I to je, braćo i sestre, izazov za nas muslimane, sedbenik umeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan etasbirun. Kaže Allah, učinio sam da jedni drugima budete iskušenje. Zašto? Etasbirun. Da li ćete se strpiti? Hoćete li se strpiti? Najlakše je reći da neko ne valja, ali najteže je popraviti onoga ako ne valja. Ja molim Allaha da nas pomogne na putu razumijevanja vjeri, da nam Allah dragi dadne snagi, pronicljivosti, mudrosti i da budemo od onih vjernika muslimana koji će činiti dobro, koji će dobra djela svoja sačuvati, koji će čist obraz iza sebe ostaviti i da nam Allah dragi podari mudrosti, razboritosti i iskušenjima koja dolaze. Amin. Rabbil alamin. Prvo ćemo da amin. Uzbillahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počast nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, počasti nas da radimo djela koja će nas do tebe dovesti. Allah, nemoj da radimo djela koja će nas od tebe odvesti. Molimo te, Gospodar naš, da čuvamo naše namaze. Allah, daj da naš ramazanski post bude kabul kod tebe. Allah, daj nam ustrajnost na putu dobra i nakon mjeseca Ramazana. Molimo te, Gospodar, primi naše dove, primi naše ibadete, primi našu sadaku, naš zekat i sve ono što smo radi tebe udjelili, Gospodar naš. Molimo te, Gospodar, da budemo od onih vjernika koji će ustrajati na putu dobra. Allahu, čuvaj nas od onih koji na dobro ne žele. Čuvaj nas na zemlji, čuvaj nas pod zemljom, čuvaj nas kad tebi krenemo, Gospodar naš. Molimo te, Gospodar, da naša dobra djela činimo, da ih sačuvamo, da ih pred tebe donesemo. Allah, daj nam snage da iza nas čestiti čist obraz ostane. Allah, molimo te, pomozi nas da nas predvode najbolji među nama. Nemoj da nas predvode najgori među nama. Gospodar, molimo te, nemoj da daješ vlast nad nama onima koji se tebe ne boji. Allah, molimo te, ne daje vlast nad nama onima koji neće biti milostivi prema nama. Molimo te, Gospodar, pomozi nas na putu dobra, zaštiti nas od svega onoga što će nas od tebe udaljiti. Allah, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga. Onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podari, onaj koji je tužan, ti mu tugu razvoji.
razgali. Onaj ko nešto očekuje, tim očekivanje njegovo lakša. Onaj ko ima neki ispit, gospodar, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položi. Allah, da nam dunjalku naše ruke, ali nemoj da bude u srcima našim. Molimo te, gospodar, počasti našu omladinu da im vjera u tebe bude najveća briga. Allah, počasti nas da nam ljubav prema tebi bude najveća ljubav. Allah, zaštiti nas od svega što nas od tebe udaljiti može. Počasti nas i pomozi nam da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava pa da se mi od toga udaljimo. Allah, daj nam snage da odgojimo generacije kojima ćeš ti zadovoljan biti. Molimo te, gospodar, daj nam snage da odgojimo generacije koje će gazije biti. Gospodar, molimo te, daj nam snage da budemo od onih koji će poslanik ali selam na sudnjem dan kao istinske sljedbenike svoje prepoznati. Molimo te, gospodaru, pomozi nas, učvrsti nas, ujedini nas, zaštiti nas, pokaži svoje ime silni i moćni od onima koji ne žele dobro našoj zemlji, našem narodu. Molimo te, gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristi. Subhani rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.